U oči evropskog prvenstva u rvanju, u rekonstrukciji dela objekata gde su boravili sportisti uloženo je 15 miliona dinara, kaže direktor Spensa Milan Jarić. On napominje da popravka objekta nije rađena samo zbog minulog prvenstva, nego i zbog građana koji objekat koriste cele godine. Planiramo da u najkraćem mogućem roku vratimo Spensu stari sjaj i povratimo sve sadržaje kako bi turistima i posetiocima Novosađanima omogućili pristup svim ovim sadržajima u objektu. Jarić kaže da je većina radova rađena prvi put posle 36 godina od kad je sazidan objekat. Rekonstruisano je 8 svlačionica, ugrađena je sauna, u svim svlačionicama zamenjena je kompletna stolarija, podovi, zidovi i plafoni, vodovodna, elektro i kanalizaciona instalacija. Osim ovih radova, Jarić naglašava da je ceo Spens prvi put detaljno očišćen. Naime, očišćeno je 40.000 kvadrata zidova, 15.000 staklenih površina, ofarbani su gelenderi i očišćeni su zidovi od grafita. To je sve doprinelo da se učesnici ovog takmičenja bolje osjećaju i da ponesu lepe uspomene sa prvenstva. Ocene takmičara i učesnika, ljudi koji su proputovali ceo svet, takmičili se i učestvovali na mnogim prvenstvama, olimpijadama, izuzetno pozitivne. Svi oni potvrđuju da su uslovi na Spensu bili odlični. Jarić kaže da ovim nije završeno ulaganje u sportske objekte Spensa, već za 15 dana trebalo bi da počne uređenje kompleksa bazena na sajmištu, gde će uložiti 10 miliona dinara. Na sajmištu će biti potpuno uređene pristupne staze, dezobarijere, tuševi i delimično će biti zamenjena keramika na velikom i malom bazenu. Radovi bi trebalo da budu završeni za mesec dana do 15. juna, kada počinje kupališna sezona na otvorenim bazenima sajmišta, a bit će rekonstruisani i zatvoreni bazeni na Spensu, najavio je Jarić.